Pomiluj me Bože po velikoj milosti svojoj i po obilju milosrđa svoga, očisti bezakonje moje. Operi me sasvim od bezakonja moga i od grijeha moga očisti me. Jer ja znam bezakonje svoje i grijehi moji stalno predamnom. Tebi jedino me sagreših i zlo protovom učinih, da se opravdaš u rečima svojim i da pobediš kada ti sude. Gle, u bezakonjima se začeh i u gresima rodi me mati moja, jer gle, istinu ljubiš i javljaš mi nepoznate i tajne premotosti svoje. Pokropi me isopom i očistit ću se, operi me i bit ću belji od snega. Daj mi da čujem radost i veselje, da se prenu kosti potrvene. Odvrati lice svoje od grehova mojih i sa bezakonja moje očisti. Srce čisto sazdaj u meni, Bože, i duh prav obnovi u utrobi mojoj. Ne odbaci me od lica Tvoga i duha Tvoga svetog naduzmi od mene. Te mi radost spasenja Tvoga i duhom vladalačkim učvrsti me. Naučit ću bezakonike putevima Tvojim i nepobožni će se obratiti Tebi. Izbavi me od krvi, Bože, Bože spasenja moga. Obradovaće se jezik moj pravdi Tvojoj. Gospode, otvori usta moje i usta moja će kazivati slavu Tvoju, jer da si to žrtve, ja bi ti ih prineo. Za žrtve paljenice ne mariš. Žrtva Bogu je duh skrušen. Srce skrušeno i smjerno Bog neće poniziti. Po dobroti svoj, Gospode, čini dobro Sionu, neka se podignu zidovi jerusalimski. Onda će ti biti mile žrtve pravde, prinosi i žrtve paljenice, tada će metati žrtvenik Tvoj te Oce.